U novostima televizije K3 večeras donosimo. Narodna skupština Republike Srpske izabrala Brkovićevu i Lukića za sudije Ustavnog suda Republike Srpske. Traka preko usta, slomljene olovke. Novinari protestovali ispred Narodne skupštine. Traže da se povuče nacrt zakona u kome se kriminalizuje kleveta. Republici Srpskoj na naplatu stiže 330 miliona konvertibilnih maraka. Ministar Zora Vidović uvjerava, sredstva imamo. Za nabavku regresiranog goriva vlada obezbijedila 7 miliona maraka. Vrijeme sutra, oblačno, mjestimično moguća kiša. Budite objektivno informisani, novosti televizije K3.